Imamo poslanički metod, ali to be Arabi, ja ne znam, mi ko da čitamo knjige koji su samo apokrifni daif hadisi, uvijek smo nekako pogrešno. Kaže Božji poslanik alejhi salatu vesselam, gledajte u one koji su ispod vas, ali ne da ti odeš na nešto, vego ljudi koji su u dunjalučkom pogledu u manjim nijametima od tebe. A onda zabranjuje pa kaže, a nemojte gledati one koji su poviš vas. To be Arabi. A mi kontra. U nas nikad ne kažeš, mašala imam, a Haso nema. Mi kažemo, ja nemam, kako Bujo ima. A poslanik je, nemoj, zabranjeno, nemoj gledat gore. Već kaže, gledaj dole. Pa kad ti kažeš, ja rab, braća u Palestini umiru od gladi, u Siriji, a ja imam. Pa gledaš onoga ko nema nijamete. Pa kaže, vidi onog insana, nema jedno oko, ja imam obodvoje. Pogledaj onog insana, on vozi biciklo, a ja imam auto. Pogledaj onog, nema ni bicikla. Pogledaj onog, nema nogu. Pa mi gledamo uvijek obrnuto. A toliko je ljudi na kojima ti možeš uzeti pouku. Pa da kažeš, dragi Allah, pogledaj koliko je moji braći i sestara, nemaju čime zaposliti, nemaju čime iftariti, granate, ubijanja, patnja, a vidi mene. A u nas obrnuto. Kako ja vozim auto 2015. a imam komšiju njega 2016. Šta sam ja to Bogu zgriješio, pa ne mogu ja nikako na to godište naletiti. A treba ovo da bude gdje? U ahiretu. A mi opet obrnuto. U ahiretu se gleda, gori kažeš, vidi Boga ti onoga djeca naučila cijeli Kuran, u mene ne znaju ništa. Onaj brat prije 3 godine pošao klanjati, sad zna već 10 džuzijeva Kur'ana, ja još ne znam ni sufari. Tada se gleda gore. A mi, kaže, mi opet obrnuto. Kad traži se Sergija, dadni 10 eura, kaže, šta je tu? Kaže, Haso, ovaj dolon je dao sam euro. A gledaj onoga gore, Rađija iz Mekke što je dao milijarde. Kaže, paša je dao sam 100 eura, on dao milijardu, gdje sam ja tu? A ne, daj ti meni Hasu što je dao euro, ja sam kaj bolji od njega. Pa opet mi u kontrapravcu vozimo. Kad je ahiret u pitanju, gledaj u ljude koji su bolji od tebe, pokušaj se s njima natjecati. Kad je u pitanju dunjalu, gledaj ljude koji su ispod tebe, pa da budeš zahvalan. To je jedna od najboljih metoda, da sjedniš pa da kažeš svojoj ženi, svojoj djeci, da djecu odgajaš. Odvedeš djecu na izlet, kupiš im odjeću, kažeš, sine, vidi što nam je Allah olakšao. Baba vam kupio odjeću, imamo, alhamdulillah, auto, vidi, imamo stan, idemo ako Bog da na ljeto u Bosnu, a vidi koliko je naroda gladno, ovo, ono, da se učimo, da našu djecu odgajamo, da su zadovoljni. Isto tako, da čovjek s vremena na vrijeme sjedni, da se prisjeti tih nijameta. Allah Đelešan kaže, وَإِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Vi ako budete brojali, Allahovi nijamet, ne možete ih prebrojati. Allahovi nijamet su mnogi oko nas. Pa da sjedniš malo, da razmisliš, dragi Allahu, koliko je nijameta kojima je me Allah počastio. Ja ne znam, hoću li moći Allahu zahvaliti za to. Pa sam zdrav, pa imam djeci, pa žena, pa auto, pa ovo, pa ono, pa... Zato nisu nijameti. Pa znači da čovjek s vremena na vrijeme sam sebe prisjeti i posjeti na te blagodati kojima ga je Allah subhanahu wa ta'ala počastio.